48-godišnji policajac Dragan Đurić je ubijen dok su Željko Gajić i Stevo Milovanović ranjeni u sinoćnjem terorističkom napadu na policijsku stanicu u Zvorniku. Ranjeni policajci su zbrinuti u Zvorničkoj opštoj bolnici i nalaze se van životne opasnosti, potvrdio je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač. Iz prestanice policije u Zvorniku došlo je auto iz koga izašlo jedno lice naoružano puškom koje je pucao na policajca na vratima i ubio ga na licu mjesta. Zatim je ušao u stanicu, nastavio da puca i tom prilikom je ranio još dvojicu policajaca. Došao je u vrijeme kada je bila smjena u stanici, tako da je bilo dosta policajaca koji su vidjeli kada je došlo do pucnjeve i oni su otvorili vatru, došlo je do razmjene vatre i tom prilikom su likvidirali to lice. Prilikom pucanja sve vrijeme je uzvikivao Allahu Ekber i na kraju smo utvrdili da se radi o Ibrić Nerdinu, 91. godište, selo Sapna pored Zvornika. Nakon uviđaja koji su rano jutros okončali pripadnici zajedničkog istražnog tima, MUP-a i specijalnog tužilaštva Republike Srpske, te SIPE i tužilaštva BiH, je utvrđeno da je napadač posjedovao pušku, sačmaricu i pištolj, a prilikom pretresa objekta u kome je živio, privremeno su izuzeti i drugi predmeti koji mogu poslužiti kao dokazi. Potvrđeno je da je uhapšen i Abdullah Hasanović, koji se posljednja tri mjeseca intenzivno družio sa ubicom Nerdinom Ivrićem. Hasanović je prošle godine boravio u Siriji, a privođen je zbog sumnje u veze sa Islamskom državom. Tokom dana je saslušano i više lica u svojstvu svjedoka. Zbog napada na policijsku stanicu u Zvorniku pojačane su bezbjednosne mjere u cijeloj Republici Srpskoj, a najviši entitetski zvaničnici su nakon noćašnje vanredne sjednice vlade oštro osudili ovaj teroristički čin, okvalifikovavši ga kao napad na Republiku Srpsku. Vlada poziva na potpunu saradnju svih institucija i građana sa istražnim organima kako bi se što prije utvrdilo da li je u pitanju pojedinačni ili organizovani teroristički akt i jako je važno da se to zna zbog budućeg postupanja. Volio bi da je to individualan čin čovjeka koji je iz razno raznih razloga bio odlučan da to učini, ali ono što čujemo i od strane njegovih sugrađana iz mjesne zajednice gdje je živio, da je bio obuhvaćen određenim procedurama ili aktivnostima ili obukama ili na neki drugi način indoktrinacijom koja je dovela do ovoga što oni nazivaju čudnog njegovog ponašanja u posljednjih 6 mjeseci, a sada je ovaj terorističkog akta. To je akt za svaku osudu. Ja se nadam da će naša policija u daljem postupku znati da odreaguje na pravi način i potpuno povjerenje policijskim strukturama i potpuna podrška. Potpredsjednik Republike Srpske Ramiz Salkić je nakon današnjeg sastanka sa entitetskim predsjednikom Miloradom Dodikom oštro osudio ubistvo i ranjavanje policajaca u Zvorniku, poručivši da teški oružani incidenti nanose štetu svima i da građani treba da se uzdrže od bilo kakvog agresivnog ponašanja i uzimanja pravde u svoje ruke. On je pozvao građane da ne nasjedaju na ratno-huškačke pozive te da sačuvaju izgrađene dobrosusjedske odnose. Ovim povodom popodne je u Palati Republike u Banja Luci održan sastanak najviših zvaničnika Republike Srpske sa srpskim predstavnicima u zajedničkim institucijama Bosne i Hercegovine. Ubijeni policajac Dragan Đurić bit će sahranjen sutra u Zvorniku uz najviše počasti, a vlada Republike Srpske proglasila je 29. april danom žalosti u ovom entitetu. Za Glas Amerike iz Banja Luke, Dragan Stegić.